بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam dalje sa hadisima iz Rijadu Salihina. Poglavlje o koristi oslobađanja roblja, robova znači. Hadis je 1358. Tako je zaveden u originalu. A otprilike 860 i bez ponavljanja. Od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi se da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao je: ko oslobodi roba muslimana, Allah će za svaki njegov organ osloboditi jedan njegov organ od vatre, pa čak spolni organ za spolni organ ili polni organ za polni organ. Ovo je zabilježio Buhari i Muslim. Vidimo koliko je bitno važno oslobađati robove muslimana. A zašto se ne zabrani potpuno robovlasništvo? Pa zato što nevjernici drže muslimane u konc logorima danas. Kako ćeš osloboditi muslimana drugo ako ne zarobiti nevjernika? Kako? Ovi teroristi, satanisti i nemuslimani, oni priznaju samo silu. Dalje od Mamura ibn Suvejda radijallahu anhu prenosi se da je rekao, kaže: vidio sam Ebu Dher radijallahu anhu, kaže, ogrnutog plaštem, a u isti taj je bio ogrnuti njegov rob. Pa sam ga pitao o tome, on mi je rekao da je grdio jednog čovjeka u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te mu je prigovorio zbog njegove majke, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: ti si čovjek u kome ima džahilijeta. Oni su vaša braća, vaši meta koji Allah učinio vašim vlasništvom. Pa u koga bude brat u njegovom vlasništvu, neka ga hrani onim što i on jede, neka ga oblači od onoga što on oblači. Nemojte im naređivati ono što ne mogu. A ako im naredite, pomozite im. Ovo je zabilježio Buhari i Muslim. Znači vidimo kako su mnogi muslimani shvatili to, pa su oslobađali robove. Kaže, ne mogu mu dati njegovo pravo. Ako ne mogu, ne oslobodim čovjeka. Voli slobodu, pa je o tomu sloboda. Inače, u to vrijeme je teško bilo. Šta će taj čovjek? Gdje da ode taj čovjek? Taj rob. Šta da radi? Nema imetka, nema ništa, ima samo taj posao što ga ovaj plaća. Gdje će to se oženiti? Danas ne mogu muslimani da se ožene. Nikad više, navodno, muslimana i muslimanka nikad teže nije moglo, niti ikad teže je bilo doći do halal braka. Nikad teže. Hiljade ih hoda tamo s bradom, hiljade s nikabom, sve nožnjene neudati. Neudate, ali džaba. Prema tome vidimo kako je teško biti dobar prema robu, a ovaj čovjek o kome govori Ebu Dher ovdje, to je bio Bilal. On je njemu prigovorio da njegove majke, nešto rekao u stilu crne robinje majke, pa kasnije se pokajao, došao i stavio glavu pored njegovih noga i rekao: ugazi mi sa stopolom na glavu, jeli, da popravi to što je rekao. Njemu je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. Znači, nije ga protakfirio tim riječima, iako se takvim riječima može protakfiriti. Znači, džahilijet odnosi se nekad na kufr, na širk, nekad na neznanje, nekad na surovost. I tako dalje. Nekad na džahilijetske, znači, te paganske običaje koji nisu došli do toga nivoa da je čovjek kafir, mušrik kafir. Nego je to poređenje s tim. Znači, ima razni načina. Sljedeći hadis je od Makila ibn Jesara radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ibadet u vrijeme anarhije i fitneta je kao hidža meni. Znači, ko je postojan u vjeri, drži se vjeri u tim teškim situacijama, to je kao, znači, da je neko učinio hidžu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, bude upisan, znači, u muhađire. A to znamo i po hadisu da je onaj koji napušta haram zabranjeno, da je to muhađir, da je i to jedna vrsta hidže. A najbolja vrsta hidža je džihad, jer je sve u vjeri najbolje i najuzvišenije, znači džihad, i to ne bilo koji džihad, nego onaj el-qital, borba na Allahovom putu. Jer je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kao što je zabilježio Imam Ahmed. Kad je upitan koja je hidža najbolja, kaže džihad. Sljedeći hadis je od Ebu Hurere radijallahu anhu, prenosi da je neki čovjek došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i tražio od njega dug vrlo osorno. Pa su skočili ashabi prema njemu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: pustite ga, zaista onaj ko ima pravo na nešto, ima pravo i prigovora. Zatim je rekao: dajte mu devu koja ima isto godina kao i njegova. Tada ashabi rekoše: Allahu poslanče, ne možemo naći nego stariju i bolju od njegove. Znači, starija što se tiče deva radi veličine, količine mesa i nekih karakteristika, to je bolja
Nije to znači starije kao auto, kao je stari auto pa ne valja, nije to kod životinja, ali nije. Sve ima razlike, znači od godine do godine. Pa kaže, nemamo nego onu koja je starija bolja, a on im reče, dajte mu je. Zaista je najbolji među vama, onaj koji je najrevniji i najbolji u vraćanju duga. Ovo je zabilježio Buhari i Muslim. Znači, ovdje govore njima konkretno, među vama, u toj i toj situaciji, na tom i tom mjestu. O tome se radi. Inače, koji su najbolji ljudi, kad je upitan Muhammed s.a.v., koji je najbolji čovjek, rekao je, znači, to je vjernik koji se bori svojim životom i metkom na Allahovom putu. Znači, muđahid je najbolji, bolji od pobožnjaka i od učenjaka. I ovo govorimo o iskrenim učenjacima i pobožnjacima. A pokvarnjaci, pobožnjaci, pokvarnjaci od učenjaci, to su pogan sama. Nego govorimo o najboljim ovdje. Pa su ovi bolji, jer sve najbolje u vjeri je džihad. Pa što se tiče ovih ovdje ljudi, konkretno u ovoj situaciji, ovome mjestu, najbolje znači biti najrevniji i najbolje vraća dug. A inače, apsolutno, ko je najbolji čovjek, to je, kako je rekao Muhammed s.a.v. u hadisu što je zabilježio imam Ahmed. Kada je upitan ko je najbolji čovjek, kaže vjernik koji se bori svojim životom i svojim imetkom. Ili svojim imetkom i svojim životom. Dala se prednost borbi, često se spominje, znači, bijem alikum, bijem fusikum sa svojim, znači, i medicima, pa životinje u hadisu, što sam ga prije nabio, što je zabilježio Ebu Davud od Anesa radijallahu anhu, da je Muhammed s.a.v. sam rekao, borite se protiv mušrika svojim imecima, svojim životima i svojim jezicima. Znači, prvenstveno, jeli, i metko. To svak mora, zekat ide na to, jel? A dalje, što se tiče za one u žrtvu, onda su prvo spomenuti životi, što znamo iz sureta Teube. Da je prvo Allah subhanahu wa ta'ala kupio od vjernika njihove života i njihove metke. Znači, što se tiče žrtve, veća je žrtva da život nego i metak. Trebalo bi tako da bude kod ljudi, mada neki smatraju da će on ranije radi otići da se bori, nego da da ovcu. I tako imamo raport, jel? Ide on u akciju, ali nemoj samo da i metak dava. Pa možda pogine, odapne, ali ne može to da prebaci. Od Džabira radijallahu anhu prenosi se da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah se smilovao čovjeku koji je velikodušan kada kupuje, kada prodaje, kada svoj drug traži. Znači, ovako treba, ovo je hadis zabilježio Buhari, što se tiče ovoga čovjeka, ovoga grubog, osorog beduina, znači, normalno tako ne treba čovjek da radi, ali Muhammed s.a.v. je dao pravo i skrenuo je pažnju ashabima da ima pravo onaj, da traži svoj, iako ne treba tako da se ponaša, jer ovdje kaže u hadisu da se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao čovjeku koji je velikodušan kada kupuje, kada prodaje, kada traži svoj dug. Sljedeći hadis bilježi ima Muslima debu Katade radijallahu anhu, kaže, prenosi se da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže, ko želi da ga Allah sačuva od muka sudnjeg dana, neka odgodi siromašnom vraćanje duga ili neka ga otpiše. Tako se znači može učiniti jedno veliko dobro djelo. Odgodi dug ili da mu ga otpišeš ili bar da mu ga odgodiš i još možeš da ga smanjiš, znači možeš raditi razne kombinacije. Ovo je zabilježio imam Muslim, kao što rekao, Ebu Hurere, sljedeći hadis. Prenio da je Muhammed s.a.v. rekao, neki čovjek je pozajmljivao ljudima, a svome slugi govorio. Kada dođe siromahu, ne traži od njega. To jeste, oprosti mu, ne bi li i nama Allah oprostio. Pa je došao Allahu i on mu je oprostio. Ovaj hadis zabilježio Buharija i Muslim. To je pod brojem 1370, a otprilike 865 i bez ponavljanja. Sljedeći hadis je od Ebu Hurere radijallahu anhu, koji je prenio da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko sačeka siromašnog dužnika ili mu otpiše dug, Allah će mu dati hladovinu pod svojim maršom na sudnjem danu, kada druge hladovine neće biti osim njegove. Znači, ima oni sedam što će biti u hladovini, ali ima evo još ljudi koji će biti u hladovini. Ima onaj, znači, koji sačeka siromašnog dužnika ili mu otpiše dug. Allah će mu dati hladovinu pod svojim maršom na sudnjem danu, kada druge hladovine neće biti osim njegove. Znači, ima sedam, pa ima još osam. Isto tako ima pet, pa sedam vrsta šehida, pa ima kad sabiraš jeli, sve detaljno, ima i mnogo više. O tome sam prije detaljno govorio i navodio primjere. Jeli. Isto tako ima osam vrata dženecki, ali kad brojiš sve vrata, imena koja se spominju kroz hadise, ima i preko 30.
Pa nije to promjena, ništa, nego znači niti je rečeno ima samo sedam ti koji će biti u hladovini, niti je rečeno ima samo sedam vrsta šehida. Ili kad se kaže sedam je veliki grijeha, ne kaže sam, ima samo sedam velikih grijeha, nego to se izdvajaju neki posebno, zavisno od situacije i ljudi koji to slušaju i tako dalje. Na tom i tom mjestu, a inače sve je spomenuto. Sljedeći hadis od Džabira radijallahu anhu, prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kupio od njega devu za dvije oke i dirhem ili dva dirhema, pa mu je izvagao i dao mu više. Znači, od te velikodušnosti ovaj hadis je zabilježio Buhari i Muslim, znači mutefakun alejh. To je ovo što ima veze s ovim hadisom što smo prije spomenuli. Kaže, Allah se smilovao čovjeku koji je velikodušan kada kupuje, kada prodaje, kada traži svoj dug. Ovo je zabilježio, znači, Buharija od Džabira radijallahu anhu. A isto tako od Džabira radijallahu anhu, ovo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio kad je s njim, znači, trgovao, kada je kupio od mene devu za dvije oke i dirhem ili dva dirhem, pa mu je izvagao i dao više. Znači, pogodili se za jedno, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dao više. E tako musliman može da promijeni ugovor. Znači, kad se dogovori da da više ili da da nešto bolje. Allaha radi. Radi to, tako može, a ne može da da manje ili da da nešto slabije ili što se nisu dogovorili. I ovaj hadis, kao što rekao, bilježi i Buharija i Muslim. Znači, ako ćeš malo prije gledati, onaj hadis Buharija zabilježio od Džabira, a ovdje bilježi i Buharija, a i Muslim od Džabira, radijallahu anhu, za taj događaj, jeli? Znači, sve stvari što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, radio je najbolje. A sve stvari što je ostavljao, što je trebao ostavljati od harama, radio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolje. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruka ve etubu ilejk.